Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhanahu, milostivog, samilosnog. I nije to, dakle, pa dobro, šta je problem? Problem je ovdje, znači, ako je ova osoba bila na ovoj akidi, na ovakvoj, i onda ima njegova knjiga, i ona se raširi među muslimanima, i veliča se ta osoba kao da on od velikana ovog umeta, da je učenjak, kao mistik, filozof, i da se ljudi vraćaju na njeg, i uzimaju sa, bez rezerve neke stvari koje se šire od njeg, naravno ovakve stvari se kriju od javnosti, tak, prava akida, iako je ona zapisana u knjigu. Onda možete misliti koji to belaj može nastati u razumijevanju islama kod ljudi. Odate dolazi ono što mi danas ima prisutno. Jel? Kaže, jel, ne možeš ti nikog tekfiriti, jel, otkud pravo da tekfiriš? Onaj ko za sebe smatra da je vjernik. Što ti reći da on nije vjernik? Otkud pravo da kaže? To sam Allah, on ima pravo da kaže da neko da je vjernik. I kao priđe s te strane, kao on tepsal, kao ne da smiješ u tu pustar, kao kogo za sebe kaže da je vjernik, nemaš ti doći četke ti iz kjafir, ovako. Na izgled izgleda prihvatljivo, međutim, znači, ispadne, ako Allah šanu kaže, opiše neku osobu koja je tako i tako uvjerenje, ili tako i tako kaže, uradi da je kjafir, i to kaže poslanik sa srnem, i ti ne smiješ to, misliš što su oni rekli, nego moraš njih slušati da kaže, ne smiješ ti nikog protekfiriti. Znači, mu god je, šta god da je uvjeren.